بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى صلاوة إخوالا إسوى زاهوالا بريبادايو الله جل وعلا نكاينيمو Hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu dželle veala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah da iz svoje dobrote, iz svoje milosti i blagodati prema nama. Pa ga molimo Jalla wa'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti, i da nam pomogne da se okoristimo od onog znanja kojeg smo već stekli. A doista je Allah sveznajući, svemogući i mudri. Uz Allahovu dželle veala dozvolu na ovom dvodnevnom seminaru govorit ćemo o jednoj od najbitnijih tema u životu svakog muslimana i svake muslimanke. A to je kuća vjernika. Muslimanska kuća. Sretna kuća. Sretna porodica. Zasigurno sve jedan od nas priželjkuje takvu kuću. Da mu kuća bude vjernička, da mu kuća bude sretna kuća, porodica, da se na njegovu kuću spušta Allahova milost, Allahovo zadovoljstvo, Allahov bereket i da iz njegove kuće izlaze mnogi hajrati. Kao što Allah dželle veala i kaže u suri Al-A'raf 58. ajetu: "Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih." والذي خبث لا يخرج الا نكدا. Iz lijepog, plodnog predjela Allahovom dozvolom izniče svakovrsno bilje. Dakle, iz hajrli kuće, iz hajrli porodice možemo očekivati mnoga dobra. والذي خبث لا يخرج الا نكدا. Ali iz nečistog predjela teško da će išta iznići. Teško da će išta iznići. Ako bismo iščitavali Allahovu dželle veala knjigu, Kur'an i Kerim, i hadise Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, našli bismo da Kur'an mnogo govori o muslimanskoj kući. Mnogo govori o kući vjernika. O braku, o razvodu braka, o odgoju. Hadisi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam također, ništa manje ako ne i više, u hadisima Allahov poslanik sallallahu alihi wasallame pojašnjava prava i obaveze roditelja, prava i obaveze djece, prava i obaveze supružnika, prava i obaveze muslimana i muslimanke spram svojih komšija, spram rodbine i slično. Dakle, imamo sve pred sobom. Sve nam je pojašnjeno. Kako kaže Jalla Vala u svojoj knjizi: "Ma farratna fil kitabi min shay." Mi u knjizi nismo ništa izostavili. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sve je dostavio. Kada je svoje ashabe obavještavao čak i onoj ptici koja leti po nebesima, onda zasigurno sve jednom detalju iz vjere je dao pojašnjenja.
I sve jedan od nas priželjkuje takvu kuću i trebao bi da se upozna s tim šerijatskim tekstovima kako izgraditi sretnu kuću, kako očuvati, ojačati, imati jaku, zdravu, sretnu porodicu. O tome ćemo, ako Bog, da govoriti na ovim našim druženjima. Međutim, poznato je, braći iz Švedske, da svako prvo predavanje moje na susretima je o znanju. Jer teško da ćemo šta naučiti, teško da ćemo ono što čujemo, primijeniti u praksi, ako doista, dakle, to ne budemo vrednovali i ne budemo pristupili onome što nam se govori iz vjere kako treba. Pa dakle, kao što kaže brat, trebamo biti zahvalni Allahu dželle veala o ovoj neizmjerno velikoj blagodati, što nam je omogućio da se sastanemo ovdje u jednoj od Allahovi dželle veala kuća, da izučavamo, proučavamo njegovu vjeru, koja se temelji na Kur'anu i na sunnetu. A došlo je u hadisu: "Mejtema qaumun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man indah." Nikada se neće ljudi okupiti u nekoj od Allahovih kuća da uče Allahovu knjigu i da je izučavaju, proučavaju, a da se na njih neće spustiti smiraj, da ih neće obaviti Allahova milost, da ih meleki neće natkriliti svojim krilima, وَذَكَرَهُمُ fi فِي مَنَنْدَ, i da ih Allah neće pojedinačno spomenuti kod sebe. To je ogromna Allahova جل وعلا blagodat. Da te Allah subhanahu wa ta'ala spomene kod sebe. Allah, ne babo, ne majka, osobe koje su nama posebno drage, supruga, djeca, već svoj gospodar. Allah جلوا. Pa treba se zahvaljivati Allahu جلوا kada nam je omogućio da dođemo na ovakva mjesta i da učimo i izučavamo njegovu vjeru. Moramo biti svjesni koliko nam je potrebno šerijatsko znanje. Bez znanja ne možemo ni koliko je treptaj oka. Danas jedemo i pijemo nekoliko puta, ali bez znanja nismo nigdje prispjeli ako smo iskreni da tražimo Allahovo zadovoljstvo. Gdje god krenemo, koji god korak da napravimo, to treba da bude radi Allaha, onako kako Allah dželle veala traži. I svemu tome se trebamo podučavati. Moramo biti svjesni koliko je vrijedno znanje kod Allaha i koliko su vrijedni oni koji traže znanje. I koliko su daleko, daleko bolji od nas, znaniji od nas, tražili znanje. Nisu se zadovoljavali. I ne bismo ni mi trebali propuštati ovakve slične prilike gdje se govori o Allahovoj vjeri. Zato trebamo živjeti, zato trebamo se pripremati mjesecima, odvajati, vi kažete, jel, krunu po krunu, da biste došli na ovakav skup. Jer u istinskom znanju je istinski život. Allah dželle veala, čitajte Kur'an i Kerim i hadise, naći ćete ogromne vrijednosti, nebrojene pohvale onih koji traže znanje. Šerijatsko znanje. U suri Taha Allah dželle veala naređuje svome poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme da mu upućuje dovu, da traži od njega da mu poveća znanje. Pa kaže: "Qur rabbi zidni ilma." "Qur rabbi zidni ilma." I reci: "Gospodaru, povećaj mi znanje." Ko je trebao da uči ovu dovu? Poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Koliko ja i ti učimo ovu dovu? Kad smo zadnji puta proučili ovu dovu? I kada smo postupali po ovoj dovi?
Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imao je ogromno znanje. Najučeniji, najbogobojazni. Nije mu trebalo, ali Allah dželle ve ala traži od njega. Ja i ti smo daleko preči. Čitaj Kur'an od početka do kraja. Nećeš naći da Allah naređuje poslaniku alejhi salatu vesselam da traži nešto drugo od njega. Neku drugu blagodat da mu poveća. Samo znanje. Jer sa znanjem dolaze sve druge blagodati. Jer sa znanjem dolaze sve druge blagodati. Naročito najbitnije znanje. Znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala. I Allahu se žalimo danas na naše stanje, ne poznajemo svoga gospodara kako treba. Da neko od nas zatraži da spomenemo 10 fudbalera, spomenuli bismo odmah. Ali da spomenemo 10 Allahu i dželle vala lijepih imena i uzvišenih svojstava i da kažemo šta znače, teško da bismo znali. Kako da očekujemo da budemo čvrsti u vjeri? Ne znamo svoga gospodara. Ne znamo onoga kome padamo na seždu. Kako da budeš prisutan u svome ibadetu? Kako da ostaneš postojan u iskušenjima? Nisi svjestan svoga gospodara. Ko je on? Kakav je on? Pa naročito nakon ove spoznaje, nakon ovog znanja, kada rob traži znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala, nakon tog znanja dolaze brojne druge blagodati. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Zumer 9. ajetu jasno pravi razliku između onoga koji zna i onoga koji ne zna. Kod Allaha nisu isti. Kul hel jastavi alladine ya'lemun walladine la ya'lemun. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Ne mogu biti isti. I zasigurno ibadet, nakon toga život osobe koja zna za Allaha i koja se drži Allahove vjere, zasigurno nije isti kakav je život onoga koji je daleko od Allaha. Na dunjaluku samo, šta će biti na ahiretu? Ogromna razlika. Ne mogu se ni porediti. U suri Al-Mujadele, 11. ajetu, kaže Jalla wa ala, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah subhanahu wa ta'ala će između svih vas, o ljudi, uzdignuti one koji vjeruju, a između vjernika one kojima je dato znanje. Dakle, postoje dvije vrste uzdizanja, izdvajanja po vjeri, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ili tako, u drugom kuranskom ajetu. Vi ćete biti gornji ako budete vjernici. A zatim nakon imana posebno uzdizanje jeste po znanju. I Allah dželle vala ovdje nije rekao za jednu deređu, za jedan stepen, već je rekao deređat. Uzdignuće one koji imaju znanje na brojne stepene. A između jednog i drugog stepena je ogromna razlika. Pa u suri Ali Imran, u 18. ajetu, spominje se jedna od najvećih blagodati šerijetskog znanja. Sve ovo ne bismo samo trebali dozvoliti da nam prođe kroz uši, da čujemo. Trebamo slušati. I trebali bi nam ovi kuranski ajeti, šerijetski tekstovi da budu podstrek da tražimo znanje, što je god moguće više. Da živimo za te trenutke. Naši prethodnici svoj su život proveli u traženju znanja. 40 godina, 50 godina tražili su znanje. Znali bi mjesec dana da idu, mjesec dana. Mi ne možemo dva sahata u udobnom autu, autoputem. Nema nekih ograničenja. Da dođemo na mjesta gdje se govori Allahovoj vjeri. Gdje se govori o onome za čim smo u velikoj potrebi. Čega smo potrebni. Znali su mjesec dana, Džabir ibn Abdillah radijallahu ta'ala anhuma, ashab, putovao je mjesec dana da bi čuo hadis. Čuo ga na pragu i okrenuo se, vratio se nazad. Mjesec dana, pješke, ne prevoznim sredstvom. I drugi. Pa ajet koji oslikava najveću blagodat
znanja. 18. ajet sure Ali Imran u kojem kaže Jalla wa ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Allah svjedoči da nema drugog istinskog Boga koji je dostojan da se obožava mimo Allaha. On svjedoči. I svjedoče meleki i svjedoče učeni ljudi. Kaže Imam al-Kurtubi, drugi mufesiri, da je bilo drugih ljudi stvorenja na dunjaluku boljih od učenih ljudi, Allah bi spomenuo. Ali najbolji ljudi su učeni ljudi. Kao što je rekao Sufjane Teuri, rahimahullahu ta'ala, nakon vjerovjesnika nema boljih ljudi od učenih ljudi. Nakon vjerovjesnika nema boljih ljudi od učenih ljudi. Također je rekao, ko želi i ko bi želio, ne možemo se vratiti u to vrijeme, ali ukoliko želiš da pogledaš u skupove vjerovjesnika, pogledaj u skupove učenih ljudi. Ako hoćeš da gledaš u skupove vjerovjesnika kako su oni sjedili sa svojim ashabima i podučavali ih, gledaj u skupove učenih ljudi kako oni podučavaju druge. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spomenuo najbitniju stvar zbog koje smo stvoreni, ali tako? Da obožavamo Allaha jednog jedinog. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَبُدُونَ. Ama baš nijednog džina, nijednog čovjeka nisam stvorio osim da me obožava. Kaže Jalla Vala, suri Darijat, 56. majtu. Zbog toga smo stvoreni. I Allah spominje to najbitnije pitanje za koje živimo i za koje naša srca kucaju. Zatim spominje svjedoke, pa spominje sebe kao najboljeg svjedoka, zatim nakon njega najbolje svjedoke na nebesima i najbolje svjedoke na zemlji. Meleke i učeni ljude. I čitaj redom kuranske ajete koji govore o vrijednosti znanja. Pa zašto da ti ne budeš jedan od tih svjedoka? Zašto da ti ne budeš taj koga će Allah kod sebe uzdignuti na posebne stepene? Jasno dati drugima do znanja da nisi isti kao onaj koji hoda ulicom tamo. I zašto da ne budeš onaj koji će se povesti za svojim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi ve sellem i učiti dovu. Naši prethodnici, Abdullah ibn Mas'ud i drugi ashabi, kada bi proučili ovaj kuranski ajet, 114. ajet sure Taha, o kurrabi zidni ilma, zastali bi pa bi rekli, gospodaru naš povećaj mi znanje, gospodaru moj povećaj mi znanje. U hadisima Allahovog poslanika alejhi salatu sam također spominju se blagodati, vrijednosti, koristi, znanja i njegovih nosilaca. Jedan od sveobuhvatnih hadisa, dakle koji obuhvaćaju u sebi mnogobrojne koristi. Hadis Ebu Derda radijallahu ta'ala kod Ebu Dauda, kod Nesaije, kod drugih, šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Men seleke tariqan yaltamisu fihi ilma, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Ko izabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženeta. Ima li kod nas da ne želi u dženet? Svi bismo, ali ne može, kao što kaže šejh Safet, Allah ga poživio i podario mu svako dobro i na dunjalku i na ahiretu, mi bismo nekako u dženeta ne znamo ni ameđuz. Mi bismo nekako u dženeta ne znamo mnogo iz vjere. Koji zabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženeta, zasigurno. Jer kada tražiš znanje, upoznaješ se kako, u kojim situacijama da postupiš, kako da prevaziđeš, prebrodiš iskušenja koja se svakodnevno pred tobom postavljaju. Zatim dalje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u ovom hadisu: "Wa innal malaikata latadaw ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna." I doista meleki spuštaju svoja krila prema onome koji traži znanje zbog zadovoljstva i svoga zadovoljstva zbog onoga što oni čine. Meleki, stvorenja koja od kako ih je Allah stvorio, nikada mu nepokornost nisu iskazali, već su stalno u ibadetu. Poznato vam je da ima meleka
koje otkako ih je Allah stvorio, koji otkako ih je Allah stvorio su na ruku do sudnjega dana, na seždi do sudnjega dana. Njihov broj je ogroman. Svaki dan oko nebeske Kabe, koja je iznad Kabe u Mekki, tavafi 70.000 meleka. Svaki dan. Uđe i tavafi. I neće više doći red na njih do sudnjega dana. Svaki dan. 70.000. I takva stvorenja spuštaju svoja krila tebi. Kaže imam Al-Qarafi u svome vrijednom dijelu Al-Dhahira. Šta su rekli učenjaci? Šta se misli pod spuštanjem krila? Meleki kruže oko nas. Lete. Pa kada nađu skup na kojem se govori Allahu i vjeri, spuštaju svoja krila i dolaze. Sjedaju. Sjedaju tu uz tebe. Kažu drugi, spuštaju svoja krila da dove za tebe. Pogledaj, Allahova stvorenja koja nikada Allahu nepokornost nisu iskazala. Mi, jel te, kada vidimo nekog učenog čovjeka ili nekog pobožnog čovjeka, kažemo, gdje živi bio, dovi za nas. Očekivati je da tvoja dova bude primljena. Mi smo mu kasiri. Imamo grijeha puno. Ali ti si dobar insan, gdje dovi za nas. Meleki, nikada Allahu nepokornost nisu iskazali. Dove za tebe. I brojna druga značenja. Zatim dalje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, i doista sve što je na nebesima i sve što je na zemlji dovi za učenog čovjeka. Dovi, traži oprosta. Zašto? Zato što on druge ljude podučava kako da se oni ophode prema onima koji su na nebesima i na zemlji. Da ne čine zuluma, da ne čine nereda, da uspostavljaju doista istinski red na zemlji. Zatim kaže وَفَضْلُ الْعَالِمِ عَلَى الْعَابِدِ كَفَضْلِ الْقَمَرِ عَلَى سَائِرِ الْكَوَاكِبِ. I doista vrijednost učenog čovjeka nad pobožnim čovjekom je nad pobožnim čovjekom. Nije rekao Allahov poslanik alejhi salatun na bilo nad bilo kojim čovjekom, već je rekao nad pobožnim. Ne kaže se za svakog čovjeka da je pobožan, već se kaže za onoga za koga se zna da mnogo klanja, da mnogo posti, i opet učeni spram njega je poput mjeseca spram zvijezda. Izađi, u drugim citatima, rivajetima stoji, kada je mjesec pun, dakle sredinom mjeseca, šerijetskog mjeseca, izađi, lunarnog mjeseca, izađi i pogledaj u mjesec. Pun. Nema potrebe da se s nekim od svojih ahbaba, drugova, tiskaš da bi vidio mjesec. Svakoga od nas vidi. Pun, ogroman, spram tamo neke zvijezde. To je vrijednost učenog čovjeka spram pobožnog čovjeka. Zatim dolazi pečat. Najveća blagodat znanja i najveća vrijednost i najveća odlika i najveća počast učenih ljudi, što bi nas trebalo podstaknuti. Innal ulema waratsatul anbiya. Doista su učeni ljudi nasljednici vjerovjesnika. Nasljednici vjerovjesnika. Pa drugi odlaze i traže svoj miras, traže svoj miras, traže svoje nasljedstvo od babe, od majke, od ovog, od onog. Budi od onih koji traže nasljedstvo Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kako je dalje došlo, a doista oni nisu ostavljali za sebe dinare i dirheme, već su ostavljali znanje. Pa ko uzme to znanje, uzeo je ogromno dobro. Dakle, vidite, brojne blagodati koristi. Hadisu kod Buharije, kod Muslima, od Muavije, radijallahu ta'ala, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fid din. Kome Allah želi dobro, poduči ga propisima vjere. Da mu da se poduči vjeri. To jest, kome Allah želi dobro, on se podučava vjeri. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, prije njega njegov šejh Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, kažu da ovaj hadis jasno govori da onaj kome se ne želi dobro, da taj ne traži znanje iz vjere. Nemojmo da dajemo dokaz protiv sebe. Nemojmo da sami sebe trpamo gdje niko od nas ne bi želio da stanuje.
Zato dakle, budimo svjesni i stalno sebi ponavljajmo ove šerijatske tekstove koji govori o vrijednosti znanja i odlikama onih koji nose to znanje. Nemojmo samo da ih čujemo, već slušamo. Kako su naši prethodnici govorili, nema ni jednog djela, imam Šafija, imam Seuri također, rekli su da nema ni jednog djela nakon obaveznih ibadeta boljeg od traženja znanja. Nakon obaveznih ibadeta najbolje djelo jeste traženje znanja. I imam Ahmed, rahimehullahu ta'ala, kada je bio upitan o znanju, rekao je la adle lehu, nema dakle ništa ravno znanju. I da sahati nije, ukoliko nijet bude ispravan. Ovo je bio samo uvod, što kaže šejh Safet. Naša iskrenost u traženju znanja, tu je problem. Složit ćemo se, jel tako? Skupovi su svaka 2 mjeseca, svaka 3 mjeseca, dolazimo. Učimo 10-15 godina, ali nemamo tog znanja. Obmanjujemo i sebe i druge da smo iskreni u traženju znanja. Došlo je u hadisu, men seleke tariqan, koji zabere bilo koji put da na njemu traži znanja, Allah će mu olakšati put do dženneta. Jeste, dakle, znanje se najbolje stiče ukoliko se dođe pred učenijeg čovjeka i od njega uči. Ali se može tražiti na druge načine. Eto, mi tražimo na ovaj, na drugi, peti, deseti način, međutim, nemamo znanja. Islamski učenjaci, kada govore o iskrenosti u traženju znanja, spominju uvjete. Tvrdimo ili tako da smo došli ovdje iskreno radi Allaha. Tvrdimo. Smo došli iskreno da tražimo znanje. Svaka tvrdnja mora da se dokaže. Je li tako? Ako tvrdiš da si dobar bauštelac, da radiš dobro, da zidaš ili bilo šta drugo da si, to moraš da dokažeš. Niko neće da prihvati tvoj posao tek tako. Moraš da dokažeš. Kažu islamski učenjaci da onaj koji tvrdi da je iskren u traženju znanja mora da dokaže. Ako tvrdiš da si iskreno došao ovdje da stičeš znanje, moraš da kod sebe imaš ovih 6 uvjeta sada. Sa ovih 6 stvari trebaš da dokažeš svoju iskrenost. Smijemo početi govoriti? Bojim se da nećemo daleko dogurati. Ali to će nam biti, dakle, pokazatelj zašto nemamo znanja. Zašto nemamo znanja i budemo li nastavili ovako, nećemo ga imati. Ako nešto i postignemo, to znanje neće biti beričetno kod nas. Prvi uvjet, da lijepo sjedimo pred učenim čovjekom. Da lijepo sjedimo pred učenim čovjekom. Pred onim koji nam govori o vjeri. I za divno čudo, svi smo im prošli škole, ili tako? Neki fakultete, neki zanate, srednje škole. Tražili smo to, kao što kažu, dunjalučko znanje sa svim ovim uvjetima. Ali vjersko znanje ne tražimo. Pa zato nije nimalo čudo što nemamo znanja, a podupiremo zidove. Nema potrebe da podupirete zidove. Zidove neće upasti. Ovo dakle govore islamski učenjaci. Ovih 6 uvjeta. Prvi uvjet da se lijepo, smireno sjedi pred učenim čovjekom. Da se ne okreće lijevo ili desno, ne zaviruje u mobitel, ne piju sokovi, Pepsi da se otvara na predavanju i ostalo. Kako tvrdiš da si iskren u svome dolasku ovdje, a najmanje vremena posvetiš predavaču? Okreni se tamo, okreni se ovamo, zaviri ovdje, zaviri ondje, a najmanje slušaš predavača. U školi da si takav bio i da si odlazio i spavao u zadnjoj klupi, ništa ne bi naučio. Međutim, škola, valja se zaposliti, valja se oženiti, valja se zasnovat porodicu, valja zaradit, auto kupit, kuću napravit, moram da učim, moram, ne smije me ni jedna riječ od nastavnika, profesora da maši. Zašto je naš odnos ovakav spravjere?
Vjerujemo li mi da je vjera razlog našeg uspjeha i na dunjalku i na ahiretu? Braćo, dunjalku ako izgubimo, gubimo samo dunjalku. Ali vjeru ako izgubimo, izgubili smo i dunjalku i ahiret. Zašto toliko i toliko se trudimo 60, 65 godina, možda u nekim vašoj državi, ne znam koliko je, 65 godina slamamo se, umaramo i dan i noć radimo da bismo imali što veću penziju, mirovinu, kad odemo u mirovinu da imamo dobru penziju. A ni upola toliko ne radimo za ahiret, kada dođemo na ahiret, da što bolje uživamo na ahiretu. Brojni su hadisi došli kod imama Buharije i kod drugih hadiskim zbirkama u kojima se opisuju ashabi radijallahu anhum ajma'in kako su oni sjedili na skupovima, na skupu poslanika alejhi salam. I nije čudo što su imali tako ogromno znanje. Nije čudo što se za Ibn Abbasa govorilo da je bahrul umme, more ummeta, pokupio svo znanje. Bio najučeniji u Allahove knjizi. Znao sve jedan kuranski ajet, njegovo značenje. Drugi, Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala, s druge strane najbolje poznao Allahu knjigu. Znao gdje je sve jedan kuranski ajet objavljen. Sve jedna kuranska sura povodom čega je objavljena i također ajet. Kaže da znam da neko je učeniji od mene po tom pitanju Allahove knjizi i da se do njega može doći, ja bi išao do njega, ali nema. Ja sam najučeniji. Zaid ibn Sabit, najučeniji u Feraidu. Muaz ibn Džebel, najučeniju halalu i haramu, zvijezde, čiju historiju slabo poznajemo. Ali zašto su imali toliko znanje? Zato što su bili smireni pred Allahovim poslanikom, alejhi selam, sjedili i pratili ga, pomno slušali. Pa se spominje u hadisima da kada bi sjedili, ponašali su se ka'annama ala ru'usihim at-tayr, kao da je na njihovim, kao da su na njihovim glavama ptice. Može li kao ptica da se smiri na našoj glavi ako se mi okrećemo lijevo desno? Nema šanse. Ako otvaram, ako pijem, ako se izvalim, da oprostite na izrazu. Ali oni su sjedili, kaže se u komentaru, kada bi ptica htjela da sleti, ako bi letjela iznad njihovih glava i htjela da sleti, mogla je da sleti na glavu sve jednog od njih i da ostane, da se zadrži koliko hoće. Nisu se pomjerali. Zato i mi, ako tvrdimo da smo iskreno ovdje, onda treba dakle da budemo pažljivi, da budemo smireni, da se ne okrećemo lijevo desno, da mnogo šta drugo više pratimo i pazimo nego dakle onoga koji nam govori o vjeri. Zatim drugi pokazatelj. Jesmo prošli na prvom? Sami sebi dajte odgovor. Drugo, da svojom unutrašnjošću pratimo predavača. Da budemo skoncentrisani na predavača. Ne samo svojom spoljašnjošću, već dakle i svojom unutrašnjošću. Ima ljudi koji sjede ispred tebe kada im govoriš o vjeri, on je smiren, on se neće pomjeriti, ali ti vidiš da on gleda kroz tebe. On ne gleda u tebe, on gleda kroz tebe. On je tamo u nekoj desetoj dolini. On je čemu desetom razmišlja. Uopšte te ne sluša. On je smiren, on se neće pomjeriti na svome mjestu, ali razmišlja o nečemu desetom. To je munafička skrušenost. Svidjelo se nekome ili ne. To je skrušenost munafika, licemjera, koji su svoju spoljašnjost skrušili, a unutrašnjost daleko od toga. 16. ajet sure Muhammed opasan. Opisuje da Allah sačuva naše stanje. Govori o munaficima. وَمِنُهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ حَتَّى إِذَا خَرَجُوا مِنْ عِنْدِكَ قَالُوا لِلَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مَاذَا قَالَ آنِفًا. I od njih, a govori o munaficima, i od njih munafika ima onih koji dolaze da te slušaju. Koji sjede kod tebe. Kada izađu, pitaju učenije o čemu malo prije bi riječi. O čemu je govorio malo prije onaj. Nemojmo sebi dozvoliti da budemo takvi.
Dakle, nećemo postići sigurno znanje. Da smo učili škole na takav način, sigurno ne bismo postigli znanje. Da smo sjedili i o desetom razmišljali, sigurno ono što nam se govorilo ne bismo zapamtili, naučili. A osim toga, nemojmo da se poistovjećujemo sa munaficima. U suri Al-Munafikun, u 4. ajetu, Allah opisuje munafike i opet kaže ka'annahum khushubun musannada. Oni munafici su poput šupljih naslonjenih debala. Naslonjeni i šuplji. Što god im se kaže, prođe. Ništa ne ostaje. Ništa ne pamti. Jesu, tu su, naslonili se, ali ništa ne pamti. Ne mojmo sebi dozvoliti da budemo takvi. Treći uvjet jeste, ako tvrdimo da smo iskreno došli ovdje, što god čujemo, novo, nama nepoznato, nama nejasno, moramo pitati. Ne možemo odlaziti s ovog mjesta tvrdeći da smo došli iskreno radi njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, da povećamo svoje znanje. A kada su bili upitani imam Ahmed i drugi učenjaci šta je to iskrenost u traženju znanja? Šta da nijetim da bih bio iskren u svome traženju znanja? Pa je rekao da nijetiš radi Allaha, da od sebe otkloniš neznanja, zatim od drugih. Pa dakle, ako nismo smireni, ako ne razmišljamo onome što nam se govori, nismo skoncentrisani, ako ne pitamo ono što nam je nejasno, kako da otklonimo od sebe neznanje? Upet ćemo ostati neznalce. I onda, znači, nismo neiskreni. A neiskren biti u ovako vrijednom ibadetu je pogubno. Čuli ste koliko je vrijedno tražiti znanja? I da budemo neiskreni. U svakom ibadetu moramo biti iskreni, je li tako? A pogotovo, dakle, u ovim vrijednim ibadetima. Pa dakle, da pitamo sve ono što nam je nejasno. Ne možemo dakle odlaziti sa mjesta gdje nam se govori o vjeri s nejasnoćama i možda tamo sami tumačiti i postupati kako mi razumijevamo i slično. Dakle, obavezno moramo pitati. Zašto nakon predavanja nema pitanja? Uvijek predavač, govornik, kada završi pita ima li pitanja? Pitanja nema. Dakle, ili nismo slušali, bili smo, ne dao Allah subhanahu wa ta'ala, poput šupljih naslonjenih debala, ništa nije ostalo u nama. Mi smo uopšte razmišljali o onome što nam se govori. Ili smo došli samo da vidimo, hajde da čujem nešto novo, ako nisam čuo. Ili nas je stid da pitamo. Nema stida u traženju znanja. Nema stida u traženju znanja. Stid ne smije da bude prepreka. Vratite se na hadise, ponajviše, dakle, u sahihu imama Buharije, u 3. knjizi, u poglavlju o stid prilikom traženja znanja. O stidu prilikom traženja znanja. Spomenuo je, rahimehullahu ta'ala, imam Buhari, brojne hadise s kojima dokazuje, dakle, da nema stida. Pa spominje hadise u kojima su dolazile žene. Hadisi koji govore o pitanjima žena, o svojim intimnim stvarima. Pitaju o hajzu, menstruaciji, poslanika alejhi salatu. I on se crveni. Sam poslanik alejhi salatu se stidi, zastidi se, pocrveni, ali kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, koja je slušala sve to, kaže stid ih nije spriječio da traže znanje. Divne li su žene ensarike, ili tako u hadisu stoji, stid ih nije spriječavao da traže znanje. Dolazi žena i pita Allahov poslaniče, kako da se očistim nakon hajza? Nakon menstruacije. Kaže, pa očisti se. Kaže, kako da se očistim? A zacrvenio se, poslanik sam se, nezgodno. Ima žena, što mi ispitala ženu. Očisti se. Kako? Pa okupaj se. Pa poslije, pa stavi mirisa. Pa kaže, gdje da stavi miris? Ide žena do detalje, ali je stid nije sprečavao da pita. Dolazi druga žena i pravi uvod. Zato su te generacije imale ogromno znanje. Nas rijetko što da interesuje. Da mi potražimo da nas nešto zainteresuje, teško. Kad nas mnogo šta na predavanju prolazi, a ne pitamo. Dolazi ashabika Umu Sulejm i kaže Allahov poslaniče, doista se Allah ne stidi istine. Pravi uvod, sad ćete pitati nešto što je stidljivo.
Čega se čovjek stidi, ali Allah se ne stidi istine. Ja hoću da znam istinu po tom pitanju. Pa kaže, da li žena treba da se okupa ukoliko polucira usno? Ukoliko se desi da žena polucira? Da. A Umu Selema i Aisha stoje. Dvije supruge Allahov poslanika, alihi sallam, stoje. Kaže Aisha, sad si nas osramotila. A Umu Selema postavlja pod pitanje da bi bilo jasnije i prekriva svoje lice od stida. I kaže, zar je to moguće Allahov poslanik? Da se desi, kaže da ukoliko osjeti vlažnost. Dakle, nisu se stidile. Zato Mujahid, učenik od Ibn Abbas radijallahu anhuma, a neki kažu da dakle ove riječi sežu i do Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kaže Mujahid, ne traži znanje onaj koji se stidi i onaj koji se oholi. Neće postići znanje onaj koji bude stidljiv i onaj koji bude oholnik. Dakle, moramo pitati što god nam je nejasno. Zatim četvrti uvjet, ako tvrdimo da smo iskreni u traženju znanja, ono što nam se govori, to trebamo zapamtiti, to trebamo usvojiti, to trebamo zabilježiti, zapamtiti u svojim prsima ili zapamtiti u svojoj svesci ili na bilo koji drugi način, da to imamo kod sebe. Mi često teško da možemo nešto zapamtiti, jel tako, nema više šafija, ali je sramota da nam se govori o vjeri, a mi ni na koji drugi način ne pamtimo, odnosno niti bilježimo, niti snimamo, niti dajemo do znanja koliko nam je vjera sveta, a hoćemo do dženneta, a ne može do dženneta bez znanja. Džennet je prekriven iskušenjima, zar nije došlo u hadisu, a džehennem je prekriven strastima. Ako je to tako, kako kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala, a jeste, onda znajte da u džennet se ne može ući osim preko iskušenja. Znaj da ćeš biti iskušavan. Kako ćeš prebroditi ta iskušenja? Kako? Ako ne budeš pitao, ako ne budeš tražio, ako ne budeš učio. I da se u džehennem ulazi preko strasti. Kako se sačuvati strasti? Dakle, moramo da to pamtimo, moramo da to bilježimo, moramo da to zapisujemo. Ne smijemo dozvoliti da ono što nam se govori samo tek tako prođe. Došlo je u hadisu, poduži hadis, zabilježu ga mnogi. Hadis vjerodostojan. Kaže Allahov poslanik alejhi selam na kraju, budite milostivi prema drugima pa će se i prema vama biti milostivo. Opraštajte drugima pa će i vama biti oprošteno, da bi rekao وَيْلٌ لِأَقْمَائِ الْقَوْمِ, teško li se ljudima koji su poput lijevaka, doslovno prijevod, teško li se ljudima koji su poput lijevaka. Imali, zašto se koristi lijevak? Lijevak je, ili tako, gore širok, a dole uzak. Koristi se da se kroz njega u nešto drugo nešto uspe. Ostaje li šta u njemu? Ostaje li šta u lijevku? Teško li se ljudima koji su poput lijevka, sipa im se mnogo, daje im se mnogo, međutim u njima ništa ne ostaje, iscuri sve. Možemo da budemo takvi. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, teško li se takvim ljudima? Pa nemojmo dozvoliti da nam se govori i govori o vjeri, daju nam se savjeti, daju nam se znanje kako da se nosimo u životu na ovome svijetu sa svakodnevnim iskušenjima, mi to bahato popratimo. Ne bilježimo ni na koji način. A zapamtiti teško. Ne možemo. Puni smo grijeha. Puni smo grijeha. Jedna od najvećih prepreka u pamćenju, hifzu, jesu grijesi. Kako kaže Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kada je bio upitan ima li nešto da pomaže hifz, da pomaže čovjeka u hifzu, u pamćenju, kaže ako ima, onda je to ostavljanje grijeha. I poznat vam je slučaj sa Šafijom. Jeli? Mi kada čujemo taj slučaj, dobro da znamo kako se zovemo. Imam Šafija je vidio samo dio ženine pete otkrivene. I trebao je koliko puta da čita stranicu? Ha? Prije pročita samo jedan put i zapamtio. Sada je trebao da pročita dva puta. A mi da 20 puta ili 200 puta pročitamo, teško da ćemo i znati. Zato što smo puni grijeha.
Poznat vam slučaj imam Buharije. Imamo Buharije. Kada su htjeli da ispitaju njegovo znanje. Pa su ga doveli pred desetericu šejhova i svaki od njih je rekao 10 hadisa sa senedima, sa lancima, ispremetao lance i hadise. Imam Buharija sjedi. I nije problem, on zna sve te hadise, ali je čudno da je zapamtio i onako kako su oni rekli sve. Pogrešno. Pa kaže, ti prvi koji si rekao hadis tako, s tim lancem prenosaca, nije tako, već je ovako. I 100 hadisa odmah zapamtio. Kako su oni neispravno rekli, pa on ispravio. Imam Tirmizi, rahimahullahu ta'ala, sjedi u međlisu na skupu kod šeha i kaže, citiraj mi hadise. Pa mu citira 40 hadisa sa senedom i ponovi, odmah. Ali to su ljudi bili koji su malo griješili. Kada ih pogodi musibet, kada ih pogodi iskušenje, znali su odakle im dolazi to iskušenje, zbog kojeg grijeha. Pa Muhammed ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, kaže, kada ga je snašlo iskušenje, teška financijska situacija, dug, ogroman, kaže, ja znam odakle ovo dolazi. Ovo dolazi od grijeha kojeg sam učinio prije 40 godina. Zato su bili enciklopedije, živi islam, riznice znanja koje su hodale. Iskrenost također nam pomaže u hifzu. Kako kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma, onoliko koliko je čovjek iskren, toliko i pamti. Pitajte mnoge za metode kako zapamtiti Allahovu knjigu, kako naučiti Allahovu knjigu, spomenut će vam ovu, onu metodu, ali prva metoda jeste iskrenost, da budeš iskren. Da tražiš Allahovo zadovoljstvo. Da ne budeš od onih, došlo je u hadisu i šeha Albani ga ocijenio vjerodostojnim, rahimehullahu ta'ala, ektheru munafiki ummeti al-qurra. Najveći broj munafika iz moga ummeta jesu karije. Učači Kur'ana. I brojne druge metode. Zatim peti pokazatelj. Rad po tom znanju. Rad. Ako tvrdimo da smo iskreni u traženju znanja, da dolazimo u džamije ili druga mjesta gdje se govori o Allahovoj vjeri, da dolazimo da od sebe otklonimo neznanje, ništa nam ne vrijedi to što ćemo i biti mirni i što ćemo biti skoncentrisani i što ćemo pitati za sve naše nejasnoće i otkloniti te nejasnoće i što ćemo sve to zapamtiti ili zabilježiti ako to bacimo za leđa, ako ne budemo radili po tome. Cilj znanja upravo je rad, da se radi po tome. Kako kažu, jeli, el ilmu šeđere, vol amelu themara. Znanje je stablo, a rad su plodovi. Rad su plodovi, mi trebamo plodove. Nama ne trebaju samo enciklopedije, hard diskovi od terabajta i terabajta koji znaju što god ih upitaš, nama trebaju živi primjeri. Nama trebaju ljudi koji žive islamom, koji rade po tom znanju. Ako budemo samo tražili znanje, ne budemo radili po tom znanju, to će biti dokaz protiv nas. Poznata vam je sura Al-Gashije, početak sure Al-Gashije govori o tome. Hal ataka hadithu Al-Gashije, wujuhu yawma idhin khashiya, 'amilatun nasiba tasla naran hamiya. Jel ti došla vijest o teškoj nevolji? Kada će neka lica biti prestravljena. Koja lica? Koja su bila napaćena na dunjaluku. Patila se. Tasla naran hamiya. A na kraju će biti bačena u džehennemsku vatru. Radili, nisu radili kako treba. Nisu se podučili. Ili nije bilo iskreno. Radi Allaha. Pa također u suri At-Takasur. Al-Hakum At-Takasur. Hatta zurtumul maqabir. Natječete se u gomilanju sve dok ne dođete do svojih kaburova. Kažu islamski učenjaci, čak i u znanju. Ovi ajeti se odnose čak i na znanje. Natječu se ljudi u gomilanju znanja, ne rade po tom znanju. El Kur'anu hujjatun laka wa alayk, hadis Allahov poslanika alejhi salatu. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe? Dokaz za tebe budeš li radio po njemu, dokaz protiv tebe ukoliko ne budeš postupao. Dakle, rad, to se od nas traži. Nemojmo zaboraviti da sve jedan od nas, muškarac ili žena, kako je došlo u hadisu, sutra na sudnjem danu neće pomjeriti svoja stopala dok
ne da odgovor na 4 pitanja. Ta pitanja znamo, je li tako? Pripremamo se za njih. Studenti, školarci, kada dođe kraj godine, kada dođu ispiti, rokovi izađu i dan i noć uče. Zašto? Zato što ne znaju kakva će im biti pitanja postavljena. Evo mi znamo, u kaburu znamo šta će im biti pitanje. Ko je tvoj gospodar? Koja je tvoja vjera? Ko je tvoj vjerovjesnik, poslanik? Na sudnjem danu, kada budemo proživljeni i dođemo na mahšer, zauzmemo svoje mjesto, nećemo više se pomjeriti sa tog mjesta dok ne damo odgovor na 4 pitanja. U čemu si proveo svoj život? U šta si potrošio svoju mladost? Svoj imetak, kako si ga stekao i u šta si ga potrošio? I šta si radio sa njim što si znao? Šta si radio sa njim što si znao? Dakle, bit ćemo pitanje. Tražiti znanje moramo, nemojmo da nam šetan priđe pa kaže dobro, onda ja ću manje tražiti znanja. Kako bi sutra manje bio pitan ili nikako. Ne, na početku knjige odmah Kur'an i Kerima Allah pojašnjava da moramo učiti, da moramo tražiti znanja, spominjući dvije skupine. Oba dvije su osuđene na propast, je li tako? Kada kažemo ihdine siratal mustaqim, uputi nas ili sačuvaj nas na pravom putu, siratal ladine an'amta alayhim, na put onih kojima si ukazao svoje blagodati. Takvi trebamo biti. Kako da budemo na tom putu? Spominje se poslije. Ghayril maghdubi alayhim wala dalin. A sačuvaj nas puta onih na koje si se rasrdio i koji su zalutali. Oni na koje se Allah rasrdio jesu oni koji su imali znanje, nisu radili po tom znanju. A oni koji su zalutali jesu oni koji nisu tražili znanje. Već su obožavali Allaha kako su htjeli. Allah se rasrdio na prve, imali znanje, nisu postupali po tom znanju. A drugi su zalutali zato što su htjeli da Allaha obožavaju kako su oni htjeli. Zato jedan od sigurnih razloga skretanja s pravog puta, makar bio ne znam ti ko, ako budeš htio Allaha da obožavaš onako kako ti hoćeš, skrenćeš s pravog puta. Kako su rekli naši prethodnici, skrenuli su zato što su obožavali Allaha kako su oni htjeli, a da su obožavali Allaha kako on hoće, ne bi skrenuli. Dakle, trebamo da živimo po Kur'anu i po sunnetu, po vjeri koju nam je Allah objavio i upotpunio i s time svoju blagodat prema nama upotpunio. I zadovoljan je samo takvom potpunom vjerom. Takvu vjeru trebamo živjeti. A ne dakle uzimati što nam odgovara, nije to za naše vrijeme. Nemojte biti strogi. Nemojte pretjerivati i slično. Čuvajte se toga. Čuvajte se takvih riječi i takvih postupaka. Ova vjera, ona je trajna do sudnjega dana. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i šerijat s kojim je došao i trajan do sudnjega dana. Ja juhen nas, kul ja juhen nas, inni rasulullahi ilaikum džemija. Reci, o ljudi, ja sam svima vama poslanik, do sudnjega dana. Dakle, obožavajmo Allaha onako kako Allah traži od nas. Ne, dakle, kako mi hoćemo. To je siguran put do zablude. Pa se jasno, dakle, spominje. Jedni su tražili znanje, nisu radili, drugi nisu tražili znanje pa su zalutali. Nama i šaret jeste da tražimo znanje i da radimo po njemu, pa ćemo tako doći do pravog puta i biti na pravom putu, ustrajati na pravom putu. Dakle, bit ćemo sigurno pitani za ono što smo znali. Moramo tražiti znanje i moramo raditi po tom znanju. I šesti pokazatelj, a to je da pozivamo druge. Jer je došlo u pojašnjenju kod imama Ahmeda šta je to iskrenost u traženju znanja, da od sebe otkloniš neznanje, a zatim od drugih. Da od sebe otkloniš neznanje, a zatim od drugih. I o tome prejasno nam govori sura El Asr, koja, kako kaže imam Šafija, da je samo ona objavljena, da Kur'an predstavlja samo sura El Asr, bila bi dovoljna ljudima. Da nije objavljeno ništa drugo od Kur'ana. Samo sura El Asr bila bi dovoljna ljudima.